Došlo je vreme za veliko finale. Posle 11 dana večeri velikih borbi, veliko finale je pred nama, a u njemu najprijatnije iznenađenje turnira Pekara Jerma i tovarište građevinskog materijala Stojanović, šampioni iz 2017. godine. I ovaj susret, kao i većinu dosadašnjih, i ovo finale sudiće sudijski par Dušan Nonić i Stefan Čilić. A sada ekipe. Stovarište građevinskog materijala Stojanović. Žarko Mančić. Boban Gogov. Miloš Pejčić. Dušan Krstić. Nikola Stanković. Miloš Stojiljković. Aleksandar Mančić. Bojan Kostić. I Marijan Đorđević. Njihovi rivali po prvi put u finalu. Pekara Jerma, Vojislav Ilić. Slobodan Usković. Nemanja Nikolić. Stefan Todorović. Miloš Simonov. Nikola Ćirić. I Jovan Veler. Naravno i Darko Davidović. U ime organizatora, mnogo sreće igračima jedne i druge ekipe. A sada himna.